Oko 46 delegacija pristiglo je u Praški dvorac kako bi prisustvovali inauguracionom sastanku Evropske političke zajednice, novog foruma za saradnju evropskih zemalja. Ovo je ujedno i najveće okupljanje zemalja sa evropskog kontinenta u proteklih nekoliko godina, koje će se od sada dva puta godišnje u ovom formatu sastajati i raspravljati o pitanjima za kojih vezuje zajednički interes. Inicijator, francuski predsjednik Emmanuel Macron, kaže da je Evropska politička zajednica inovacija koja bi trebalo da doprinese miru i prosperitetu Evrope. Slično smatra i predsjednik Europskog savjeta Charles Michel. Imati ovakvu platformu koja će nam omogućiti da razmenimo suštinu o tome kako da zajednički delujemo svakako je korisno za odbranu interesa naših građana svuda na evropskom kontinentu. Nakon zajedničkog fotografisanja lideri su prešli na rad za okruglim stolovima na kojima su podeljeni u dve grupe i razgovaraju o aktualnim bezbednostnim izazovima kao i o energetici, klimi i ekonomskim pitanjima. Na tom drugom panelu učestvuje srpski predsjednik Aleksandar Vučić koji je na dolasku najpre reagovao na zabranu uvoza ruske nafte u Srbiju preko JANAF-a. Mi smo dobili informaciju da stvari ta odluka je doneta mnogo ranije, a onda smo mi tražili da bude izuzet, da bude derogirana ta norma za Zapadni Balkan i za Srbiju i u nacrtu je trebalo tako da bude, a onda su se naše komšije pohvalile da su oni zaslužni za to što nije došlo do derogacije te norme za inače opšte uvođenje sankcija na uvoz ruske nafte, čime su neke zemlje Evropske unije izuzete, poput Bugarske, Mađarske i nekih drugih, Srbija nije. Hrvatska radila samo svoj posao koji radi već više decenija, a naše je da pronađemo odgovore u budućnosti na to. O sastanku Evropske političke zajednice Vučić kaže: što se nas tiče, ja ću govoriti o određenim dubinskim, strateškim i važnim i ekonomskim i političkim dalekosežnim odlukama u narednom periodu. Srpskog predsjednika danas u Pragu očekuju bilateralni susreti sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen, španskim premijerom Pedrom Sančezom, češkim predsjednikom Milošem Zemanom, kao i trojni sastanak sa francuskim predsjednikom Macronom i nemačkim kancelarom Olafom Scholzom, sa kojima će najverovatnije između ostalog razgovarati i o dijalogu Beograda i Prištine. Iz evropskih izbora juče su stigle najave da će pojedine članice EU, ali i zemlje Evropske političke zajednice, tražiti neka dodatna objašnjenja od predsjednika Vučića zbog čega se Srbija još uvijek ne pridružuje sankcijama Rusiji. Radna večera u Praškom dvorcu trebalo bi da potraje do 21:45, nakon čega će lideri saopštiti kakvi su rezultati današnjeg radnog dana. Kako je ovo inauguracioni sastanak Evropske političke zajednice, kažu da ne treba očekivati neke formalne zaključke. Ivan Ilić, RTV Praga.